moram priznati da je stvarno župan Anđelko Stričak odigrao jednu ulogu koju, bez koje ne bismo mogli tako brzo napraviti. Moram ovdje spomenuti da svi ovlaštenici geotermalnih polja drugih koji jesu na tom panonskom bazenu, dravskom panonskom bazenu, dakle oni su prijavili prilikom javljena natječaja za ta polja, prijavili maksimalne rokove vremenske. Ja moram reći da smo mi prijavili gotovo minimalni rok od 2+1 godina, dakle 3 godine. Što je zapravo jako ambiciozno i evo tu moram priznati da je stvarno župan Stričak pomogao bezgranično i bez njega ne bismo uspjeli to u tak kratkom roku napraviti sva ta istraživanja i ishoditi sve te dozvole, a naravno i županija Varaždinska je najveći dio financijskog tereta podnesla.